Eto ljudi moji, u 10 sati i 11 minuta, u narednih nekoliko minuta, bit ćemo pametni, bavit ćemo se i pričati o jednom, mora se priznati, krajnje interesantnom, ali po svemu sudeći i korisnom projektu, pod nazivom Takni i korakni. Najavili ih jesmo na početku našeg pripodnevnog druženja. Ovdje su s nama predstavnici, ajmo to tako reći za početak u grubo, Gospodarske i elektrostrojarske škole Varaždin. Dakle, udružili su snage, odradili jedan zanimljiv projekt, a ovdje sa nama su profesorica Mirna Rukavina-Bakšaj iz Gospodarske škole Varaždin, profesor Marko Hlapčić iz elektrostrojarske, odnosno Jakov Sić iz Gospodarske, odnosno Tomislav Novak iz elektrostrojarske. Pa prije svega lijep pozdrav i dobro nam došli. Hvala. Dame uvijek imaju prednost. Gospođo Bakšaj, za početak, kako se ono kaže, drito u glavu, jedan interesantan projekt, kako je uopće došlo do te ideje i ajmo ga malo opisati. Pa ovako, mi smo Gospodarska škola, na našoj školi postoje usmjerenja gdje se djeca obrazuju za buduće kadrove u turizmu. Ja sam razrednica razredu koji je eksperimentalan, radi se o turističkoj gimnaziji i imam vrlo agilne đake koji su već odradili jedan projekt prošle godine. Radi se o projektima za koje natječaj raspisuje Ministarstvo turizma Republike Hrvatske i već smo prošle godine odradili jedan projekt koji smo nazvali Varaždinska županija biciklom. Učenicima se jako dopao rad na projektu i kada je ponovno bio raspisan natječaj ove godine, oni su veselo prionuli ponovno radu na projektu na moje veselje i tako ja sam imala nekakvu ideju da radi se uvijek o promociji zanimanja. Ministarstvo ima ideju da u stvari naše učenike koji su u tim usmjerenjima u školama potaknu da nije samo striktno nastava i rad u nastavi ono gdje oni mogu nešto naučiti, nego ih se želi potaknuti da već sada počnu razmišljati na ovaj drugi način, da se kroz projekte i kroz praktičan rad na projektima jako puno da naučiti. Znači priprema ih se za nekakve eventualne budući rad na EU projektima. I mi smo, nama je ideja bila promovirati u svakom slučaju turizam našeg kraja. Pa i ovaj prvi projekt koji smo odradili sad ove druge je vezan uz našu županiju i ovaj put je to naš odabir bila Ravna Gora, najsjevernija planina Hrvatskog Zagorja, a htjeli smo spojiti turizam, kretanje, znači boravak u prirodi sa nekakvim novim tehnološkim inovacijama, znači ono što interesira mlade ljude, a da mlade ljude izvučemo van. To je bila nekakva najbolji spoj uz mobitel, hobiti. Znači uspjeli ste spojiti sve te segmente. Jesmo. Odlično, dobro, vratit ćemo se definitivno još taj dio priče, no tehnički dio priče, profesore Marko, je pao na vaša leđa. Da, dakle ovako, znači mi smo trebali razviti samu aplikaciju, dakle radi se o nekoj vrsti virtualnog interaktivnog vodiča za Ravnu Goru. Sudjelovali su učenici, dakle, smjer web dizajner, dakle, osim Tomislava koji je tu, još 5 učenika iz naše škole. Odlučili smo izraditi takozvanu hibridnu aplikaciju, dakle, aplikacija koja je bazirana na web tehnologiji, dakle, to je ono što oni uče u školi, u tome su u stvari najbolji, jel da? I aplikacija, dakle, koja se može postaviti na različite platforme, mada je ona trenutno samo za Android izgrađena, čisto zbog vremena nismo stigli, imali smo 2,5 mjeseca da se to završi, dakle nismo stigli za ostale, mada je to isto u planu da se napravi, ali da naknadno. O tom potom. Tako je, da. Aplikacija je dakle objavljena na Google Play servisu, besplatna je, dakle može se preuzeti na tom servisu ili preko QR koda koja je također objavljena na tabli koja je podnožju same staze ili na portalima na kojima je vijest objavljena. Ne? Sama aplikacija ukratko, dakle, dvojezična, dakle birate jezik u početku hrvatski i engleski, iza toga aplikacija čita vašu lokaciju, prikaže ju na karti, tu smo koristili dakle, Google Map servis i nakon toga vas usmjerava prema prvoj točki, smjeri udaljenost do prve točke. Kada dođete na tu točku, otvarate prozor sa podacima vezani za tu točku, galerija slika, jel da, i nakon toga na sljedeću idete, ponovo kreće se navigacija prema njoj, tako prođete cijelu stazu. U konačnici otvarate kviz, dakle aplikacija će izvući slučajnim odabirom 10 pitanja,
Kada prođete kviz, dobite statistiku van, točne odgovore, koliko ste riješili točno i nakon toga možete ili izaći ili se vratiti na kartu, dalje koristiti, jel da? Zabavno i korisno, sve u jednom. Sad dajmo objasniti laički, za gospođu koje nas sad gledaju, koje kuhaju ručak, iskusne su gospođe u pitanju 60 plus godina, ona dođe s mobitelom na Ravnu Goru, klikne i ona može, ne bu se zgubila, recimo to tako. Pa ne bude se, dakle, aplikacija, nismo išli na princip, dakle, da određenu stazu iscrtamo, dakle, na karti su samo točke označene, dakle, i smjer prema svakoj pojedinoj, budući da vi možete tu stazu proći na više načina, jel da, ne postoji jedno točno po kojoj bi trebalo ići. Samo preuzimanje, dakle, bitno je da na mobilnom uređaju imate Android operacijski sustav, i dakle možete u samom podnožju preuzeti preko QR koda, ne? Dakle, oni koji to koriste će znati kako, jel da? Gospođe znaju kako je Android, nema problema. Jakove, nekoliko riječi o tvom zapravo sudjelovanju i radu na tom projektu. Evo, znači, gospodarska škola je imala zadatak na tekstovima, rad na tekstu, osmišljavanje kviza i prijevod tekstova. Mi smo prevodili na engleski jezik. Znači, sastavljali smo sve te tekstove i onda je elektrostrojarska škola to se prebacila u elektronski način. Mi, kao što je rekla profesorica moja, mi smo imali već jedan taj projekt iza sebe i bili smo dosta uhodani. Taj prvi projekt je dosta bio naporan, imali smo nekih poteškoća, ali smo završili ga uspješno i evo, nadam se da će i ovaj proći još bolje nego prošli. Koliko vam je zapravo vremena trebalo za prikupiti sve te podatke, za odraditi vaš dio priče? Pa evo, imali smo tu pomoć od našeg vodiča Dubravka Šinceka. On je jako iskusan na tom području i on nam je dosta podataka prikupio. Mi smo samo to preoblikovali. Isto tako koristili smo naravno internet koji je danas neophodan. I pa evo, vremenski nekih 2 mjeseca je bilo tako nešto. Okvirno, cca. Dobro. Tomislave, tvoj dio priče, tehnički dio priče, odnosno ko će moći sve koristiti tu aplikaciju? Dakle, mi smo imali zadatak kao mecovci odraditi samu funkcionalnost aplikacije. Kolege su nam iz gospodarske škole prikupili podatke, poslali nam, a na nama je znači bio zadatak da to sve sklepamo, kako bi čovjek rekao. Ciljena nekakva skupina ljudi nije bila ograničena, znači i mladi i stari, dostupno je bilo svima. Tko god ima danas Android, većina nas, i te pametne telefone, kako ih mi volimo zvati, jednostavno preuzmu aplikaciju, instaliraju i vrlo lako koristiti, dakle već kao što je kolega Hlapčić, odnosno mentor, spomenuo. Dakle, gospođe, ne fiksni telefon, morate imati onaj takozvani mobitel, ali dobro, budu vam objasnili. Gospođo Bakšaj, vi ste to i kandidirali. Da, pa kad ministarstvo raspiše natječaj, tu se i podrazumijeva da oni koji naprave dobar projekt ulaze u nekakav konačni odabir, znači ministarstvo će odlučiti na temelju prezentacija koje smo mi morali napraviti. U toj prezentaciji smo morali u stvari opisati cijeli tijek projekta i tu prezentaciju onda poslati i u elektronskom i u papirnatom obliku ministarstvu. Ministarstvo to pregleda i onda odluči koja 3 projekta su najbolja. Kao nagradu dobivaju učenici mogućnost da sudjeluju na danima hrvatskog turizma, koje je obično u 10. mjesecu, mislim da je prošle godine to bio Zadar, ne znam gdje će biti ove godine, ali evo to bi onda znači bila nagrada za ovaj sav trud uložen u projekte. Sad vas moram pitati, jeste malo pronjuškali kakva je konkurencija, da li se to smije znati, ne smije se znati? Pa mislim da se smije znati, jer kad je natječaj, kad su proglašeni oni koji su dobili sredstva za provedbu projekta, onda se vide imena svih škola koje sudjeluju. Ja sad moram reći da nisam baš zapamtila koje su to škole. One su zabilježene kao škola i naziv projekta, međutim za sad ne znamo što se skriva iza tog naziva, ali kad se proglase 3 najbolja, onda ta 3 najbolja projekta obično se mogu vidjeti, dakle prezentacije od ta 3 projekta se mogu vidjeti na stranicama Ministarstva turizma, pa evo, mi se nadamo da ćemo mi biti jedni od ta 3. I u slučaju da se prođe, što onda? U slučaju da se prođe, onda evo ga,
biti ćemo na danima turizma, vidjeti kako to izgleda. Znači na danima turizma se obično proglašavaju pobjednici u nekakvim kategorijama, znači oni profesionalni u našem turizmu koji se time profesionalno bave ugostiteljstvom, pa to ne samo da je onda nagrada učenicima, nego ja mislim i dobar poticaj za kasnije za rad i učenje, a i kasnije za rad u turizmu. Bez daljnjega. Profesore Hlapčiću, ova suradnja, kad se male ruke slože po tom sistemu između gospodarske i MEC-a, odnosno elektrostrojarske, čini se da je pa već sad zapravo urodila plodom. Hoće li se ta suradnja možda nastaviti? Znate već nešto planovi? Pa svakako, mi smo pričali u toku ovog projekta da bi se sljedeće godine radili nešto slično ili nadogradnju postojeće aplikacije na puno snažniju verziju napraviti ili nešto drugo, jel da? Ali svakako suradnja je zanimljiva, jel da? Dakle, dvije različite struke pa u jedan projekt spojiti sve zajedno. Ispalo je dobro, barem za sad. I za učenike također, jel da? Samo sam htjela dodati, jedan od kriterija koji kad ministarstvo raspisuje natječaj, onda jedan od kriterija po kojem se dobivaju bodovi je i održivost projekta. Znači, u stvari ovaj projekt je taki napravljen da ga mi možemo dalje razvijati i to smo odmah zaključili. Bilo je masa ideja koje naravno nisu... Temelji su tu, temelji su postavljeni, sad dalje treba. Dobro, ako se hoćete odmoriti, ja sad sam se sjetila da ste imali projekt Varaždinske županije biciklom. Evo moj prijedlog sljedeći, tu uopće ne morate ništa raditi, je grad Varaždin biciklom, pa prema tome, s obzirom da se ne smije više nikud, to je to. Nike, u svakom slučaju, hvala vam na gostovanju i hvala vam na ovakvom projektu. Držimo palčevi i čujemo se kad se budu znali rezultati. Evo, nadamo se. Hvala vam. Ljudi moji, u nastavku malo ćemo odmoriti u 10 sati 23 minute, jednim spotom vidimo se i čujemo nakon njega.